Vodeće stranke u Tuzlanskom kantonu čekaju konačne rezultate izbora. Ko će biti vlast, a ko opozicija, moglo bi se reći da je jasno. Međutim, u ovoj trci sve je moguće, a naš kanton je po tome posebno poznat. Na osnovu preliminarnih rezultata Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine, u kojima je obrađeno više od 79% biračkih mjesta, izborni prag u Tuzlanskom kantonu prešlo je 8 političkih subjekata. Vodeća stranka je Stranka demokratske akcije, koja je osvojila 30,32%. Iza nje slijedi SDP sa osvojenih 18,37% glasova. Treća stranka u kantonu po broju osvojenih glasova je Demokratska fronta sa 9,85%. Slijedi Pokret demokratske akcije sa 8,51%. Potom Stranka za Bosnu i Hercegovinu, koja je trenutno osvojila 5,70% glasova. Narod i pravda 5,10%. Socijaldemokrati Bosne i Hercegovine sa osvojenih 3,96% glasova i na kraju naša stranka sa osvojenih 3,39% glasova. Prema trenutnim preliminarnim rezultatima, najviše predstavnika u Skupštini Tuzlanskog kantona imat će Stranka demokratske akcije, odnosno 13 zastupnika. U ovoj stranci zadovoljni su ostvarenim rezultatima. Rezultat Stranke demokratske akcije na Tuzlanskom kantonu je prije svega rezultat rada prethodne skupštinske većine, odnosno vlade Tuzlanskog kantona koji je predvodio premijer Irfan Halagić, i građani su između ostalog na ovaj način kazali da smo bili na pravom putu i da smo dobro radili. U narednom periodu Stranka demokratske akcije će nastaviti kontinuirano da realizira već najavljene aktivnosti iz programske platforme i u tom kontekstu kao liderska stranka preuzet ćemo lidersku poziciju i u procesima pregovaranja za formiranje nove skupštinske većine, odnosno nove vlade Tuzlanskog kantona. Na pitanje da li će kao vodeća stranka većinu u Skupštini Tuzlanskog kantona formirati sa strankama koje su već dio vlasti, Čaušević kaže: u ovom momentu stranački organi još nisu zauzeli nikakav stav kako i na koji način će Stranka demokratske akcije voditi pregovarački proces, ali ono što zasigurno možemo kazati jeste da će to sigurno biti programska koalicija koja će opet biti koncipirana na konkretnim mjerama, odnosno na programima od kojih će najviše koristi imati građani Tuzlanskog kantona, a samim tim i bosansko-hercegovačko društvo. Druga vodeća stranka u Tuzlanskom kantonu na osnovu preliminarnih rezultata je Socijaldemokratska partija. Ovu stranku prema trenutnim rezultatima predstavlja će 7 zastupnika u Skupštini Tuzlanskog kantona. Što se tiče neke projekcije prije izbora, znači planirali smo da imamo nekih 14-15 mandata, u ovom trenutku imamo 13, znači jedan državni, 4 federalni i 8 planiramo kantonalni. Možemo relativno biti zadovoljni sa onim što smo ostvarili, tako da evo, imamo neku šanse, neke mogućnosti da na bazi ovih rezultata razgovaramo sa drugim političkim strankama oko formiranja izvršne vlasti. Obzirom da je još uvijek u toku prebrojavanje glasova, sagovornici se slažu da je rano govoriti o mogućim koalicijama. Postoji više načina, više mogućnosti da se to formira. Mi ćemo već sutra imati jedan sastanak unutar kantonalnog odbora na kojem ćemo donijeti neke smjernice i pravac budućeg djelovanja. Očekujem da ćemo sutra do 12 sati već imati jasnu sliku kad su u pitanju broj mandata svih političkih subjekata za Skupštinu Tuzlanskog kantona. Iako za sada ne možemo sa sigurnošću tvrditi ko će činiti vlast u Tuzlanskom kantonu, prema trenutnim rezultatima Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine poznata su imena budućih zastupnika u Skupštini Tuzlanskog kantona, a koji su dobili najviše glasova na izborima. Zastupnici Stranke demokratske akcije bit će Smajo Mandžić, Irfan Halilagić, Muamer Zukić, Šekib Umihanić, Lejla Vuković, Fadil Kudumović, Jasmina Lugavić, Suvada Đuzdanović, Bahrudin Ahmetagić, Damir Šišić, Edin Dedić, Hasiba Kurtić i Edin Vikalo. Iz Socijaldemokratske partije najviše glasova za Skupštinu Tuzlanskog kantona osvojili su Dževat Hadžić, Mirela Memić, Slađan Ilić, Vahidin Smajlović, Vedrana Petrović, Hamza Bešić i Jamila Hođić. Iz Demokratske fronte Žarko Vujović, Sandra Imširović, Boris Krešić i Ivana Mijatović. Pokret demokratske akcije Sena Dalić, Lejla Čebić-Đerzić, Jakup Suljkanović i Mehmet Hasanović.
Stranku za Bosnu i Hercegovinu u Skupštini Tuzlanskog kantona predstavljaće Asmir Hasić i Emir Salihović. Iz Naroda i pravde Mirsad Šljivić i Izen Hajdarević, Socijaldemokrati Bosne i Hercegovine Emir Begić i Husein Tokić i naša stranka Amir Hasičević.